Prvog dana novog fudbalskog vikenda u Srpskoj ligi sastaju se u Kladovu Đerdap i Bor, a u Zaječaru Timok i Ozren. Timočanin gostuje Kopaoniku, a Hajduk Veljko ekipi Tabana u Jagodini. Oba trijumfa iz prethodnih utakmica brane samo Radan, Timočanin, Trstenik i Pirotski Radnički. Sve utakmice ovog i narednog kola počinju pola sata ranije, u 16:30. U zonaškom rangu u subotu Nemetali dočekuju u Donjoj Beloj Reci ekipu Rudara iz Aleksinca. Rtan će u Boljevcu gostiti ekipu Pukovca. Brestovac gostuje Svrljigu, a Dunav Aleksinačkom Napretku. Kladovski Brodoremont gostuje Knjaževačkog Bučija. U derbiju u nedelju sastaju se Kablovi i Bogovinski BSK, a Borski Rudar gostuje Bukoviku u Ražnju. U Borskom okružnom rangu Šarbanovac dočekuje ekipu Majdanpeka. Blizna je domaćin Zlotu, a u duelu dve Slatine Borska gostuje Negotinskoj. Krivelj je domaćin ekipi Deli Jovana iz Sikola. Poreč gostuje Braniku u Štubiku, a Radnički u Klokočecu dočekuje Kobišničku Slogu.